Proteklog vikenda je završen 26. novogodišnji turnir u malom fudbalu Kozarska Dubica 2014, a ovogodišnji šampion u seniorskoj konkurenciji je ekipa Bože Pravde Kozarska Dubica. Finalni susreti igrali su se 3 dana, a sve je počelo u četvrtak kada su se za pobjedu na turniru borili pioniri i kadeti. U finalnom susretu u pionirskoj konkurenciji kompanija Ars Photo Japan je sa 1:0 savladala slastičarnu Fortuna. Pehare i medalje uručio im je potpredsjednik Skupštine opštine Nenad Ličanin. U ovoj konkurenciji za najboljeg golmana proglašen je Nemanja Kos iz ekipe kompanije Ars Photo Japan. Nemanja, ti si igrač odluke danas bio, tvoje su odbrane presudila da tvoja ekipa odnese prvo mjesto na današnjem turniru. Pa ja sam vježba od malena i ja se nadam da je ovo nečemu donijelo, ova naša pobjeda. Kakav je bio turnir, kakvi su bili protivnici? Fenomenalno. Protivnici su bili stvarno odlični i bilo je veoma gusto. Reci mi, da li je ovo prvi put da igraš na turniru? Nije, igrao sam na ljetnom meću jednom. Kakav je bio uspjeh tad? Bili smo drugi. Sljedeće godine ponovo ovdje u Dubici na turniru? Hoću, obavezno. Najbolji strelac je Milinko Pušibrk iz ekipe Slastičarna Fortuna, a najbolji igrač turnira je njegov saigrač Saša Vlajnić. Utakmica je bila dobra, imao svak svoje prilike, oni su iskoristili ono što su imali, mi nismo i pobjednik je Photo Japan. Jedan pek se desio kada je bio taj gol. Greška golman, ali nema veze, vidjeli smo nekoliko neiskorištenih prilika, 20 terca ste promašili. Šta misliš, da li je zaslužena ova pobjeda protivničke ekipe? U svakom slučaju jest. Iako smo imali svoje prilike, 20 terca, promaš sve tu, u svakom slučaju zaslužena pobjeda. Kakav je bio turnir ove godine, da li si zadovoljan? Pa jesam, bili su dobre ekipe, plasirali smo se u finale, nismo imali sreće i to je to. Sljedeće godine ponovo? Pa vjerovatno. Šta znači za tebe ova nagrada najboljeg igrača turnira? Pa da nastavim još bolje da treniram i da i sljedeće godine pokušam da budem. U konkurenciji kadeta Rudprom je se ubjedljivih 5:0 savladao ekipu Restoran 93. Pehare medalje i novčane nagrade od 100 maraka za prvo mjesto i 500 maraka za drugo kadetima je uručio zamjenik načelnika opštine Ljubomir Marjanović, a pojedinačne nagrade pripale su igračima Rudproma. Najbolji golman je Darko Aničić, najbolji igrač je Stefan Gavranović, a najbolji strelac Stefan Mikić. Ekipa protiv koje smo igrali su momci već kojih igramo 3-4 godine protiv njih. Jako su dobri, posljednjih godina smo se mučili sa njima, ali evo sad smo ih olako pobjedili. Mada je to za divno čudo jer momci igraju fenomenalno isto i u ligi su s nama bili prije. Ne znam šta im se sad desilo da su toliko izgubili od nas. Neke impresije o turniru, kakav je turnir bio? Pa turnir je možda zato što je bilo malo manje ekipa, ali bilo zanimljivo da smo igrali svako sa svakim, pa onda tek finale. Dobio si nagradu za najbolji strijelac turnira, što znači to za tebe? Pa znači mnogo, s obzirom da se na ovim turnirima mnogo gleda, mnogo ljudi dolazi da vidi, pa eto, tako da se pročuje nešto dobro. U petak u finalnom susretu u juniorskoj konkurenciji ekipa Anži iz Gradiške je sa visokih 7:0 savladala STR Biomio iz Prijedora. U ovoj konkurenciji za najbolje pojedince nagrađeni su igrači ekipe Anži. Za najbolje golmana proglašen je Nemanja Trkulja. I prošle godine smo pobijedili, tako i ove. Jedno, šta da kažem, odlično iskustvo još pred domaćom publikom. Mislim, ovo je moja publika, iz Dubce sam, momci su iz Gradiške i jedno divno priznanje za mene. Velika pobjeda 7:0, šta je presudilo u utakmici? Pa mislim da momci iz Gradiške odlično igraju, sad ne znam, protivnici. Još su momci imali u Banja Luci prije utakmicu, vidi se, ipak je to kvalitet možda na našoj strani već, zbog toga smo pobijedili. Najbolji strijelac je Dragan Francuz. O, turnir je dobro organizovan, ekipe su bile dobre, mi smo igrali ozbiljno i osvojili smo. Evo, Dragane, ti si već nekoliko godina ovdje igraš i osvajate već turnir nekoliko godina. Kakve su impresije o samom turniru? Pa dobro, sve, mi smo došli ovdje da osvojimo. Iz druženja nismo dolazili sad nešto tu, ali i uspjeli smo. Ti si proglašen za najboljeg strijelca turnira? Pa dobro, ovo je druga godina za redom, to su zaslužni moji saigrači, tako da ja sam odradio svoj posao. Najbolji igrač je Boris Kurelj.
Pehara i medalje te novčane nagrade od 200 maraka za pobjednike i 50 maraka za drugoplasirane uručio im je načelnik odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti Pero Karan. U subotu posljednjeg 18. dana turnira u prepunoj sportskoj dvorani publika je imala priliku da pogleda 4 finalne utakmice. Prvi su na teren izašli pred petlići, ekipe Srbija i Foto Japan. Nakon isteka regularnog dijela susreta nije bilo golova, a o pobjedniku su odlučivali penali. Više sportske sreće imali su igrači Srbije, te su slavili sa 4:3. Pehare i medalje najboljima je uručio Ozren Bursać, zamjenik direktora Centra za informisanje i kulturu. Najbolji golman je Mihajlo Vuleta iz ekipe Srbija. Bilo je prilično teško, igrači Foto Japana su jako dobri, ali eto uspjeli. Odlučili su penale, ti si dobro branio? Da. Koliko dugo već igraš, koliko dugo braniš? Pa 2,5 godine. Kako to da si odabrao da budeš baš golman? Pa zato što mi je uja golman. Da li bi jednog dana volio profesionalno da se baviš fudbalom? Pa ne znam to baš. Reci mi, da li bi volio sljedeće godine da igraš ovdje ponovo u Dubici na turniru? Da. Iz iste ekipe je i najbolji igrač turnira Mihajlo Jolđić, a ovaj mladi fudbaler je najviše oduševljavao dubičku publiku. Svaki njegov potez na terenu nagrađen je ovacijama sa tribina. Kakav je bio cijeli turnir? Težak. Prva utakmica je bila laka, ali protiv Foto Japana je bilo teško. Reci mi, koliko dugo već treniraš fudbal? 3 godine. Godine. Vidimo zavidan talenat da imaš, jako voliš fudbal, to se vidi. Da li jednog dana želiš da se profesionalno baviš fudbalom? Želim. Imaš li nekog idola? Andrija Živković. Da li bi volio nekad igrati za nekakav klub i koji? Partizan. Partizan. Već 2 godine igraš ovdje na turniru, vidimo li se ovdje sljedeće godine? Da. Najbolji strilac je Vanja Zec iz ekipe Foto Japan. Nismo imali sreće, bilo je gusto i oni su na penal naš. Reci mi, kakvi su bili protivnici? Pa bili su teži nego prošli i igrali smo sve što. Koliko dugo već treniraš fudbal? Ne treniram uopšte. Ne treniraš fudbal, opet dobro igraš, evo najbolji strijelac. Da. Utakmica za 3. mjesto u seniorskoj konkurenciji nije odigrana, pošto se ekipa Ivančice nije pojavila u dogovoreno vrijeme, te je utakmica registrovana rezultatom 3:0 u korist protivnika ekipe Rudproma iz Prijedora. Drago Milošević. Vi ste sponsor ekipe. Sponsor ekipe Rudprom Prijedor. Evo, ekipa Rudprom Prijedor ove godine je osvojila 3. mjesto, malo je nedostajalo da završi u finalu. Pa dobro, mi smo ovdje od početka, od poslije rata svake godine. Rudprom i ove godine ima 3 kategorije, to su bili kadet koji su osvojili turnir. Petlići sad igraju finale, pred veliko finale. Senior se osvojili 3. mjesto, a kad se dođe u završnicu svak može biti 1. i 4. Tu nijanse odlučuju, mi nismo imali malo sreće juče i to je to. Ove godine su Dubici gledao jako dobar mali fudbal. To je tradicija i to je najjači turnir u ovim krajevima. Mi redovno dolazimo upravo zbog toga. Do sad smo igrali jednog finala, jednog za 3. mjesto, ovo sad osvojili 3. mjesto. A u mladim kategorijama redovno imamo petliće, pionire, kadete, juniore. Uglavnom stalno smo tu i nastojimo da dignemo i nivo turnira. Jer bez dobrih ekipa nema ni dobrog turnira. A neko mora izgubiti, da bi neko pobjedio, neko mora izgubiti. Ovoga puta mi smo ostali bez finala i šta može, idemo dalje, dogodne ćemo doći opet. Igraju li se još nekakvi turniri? Pa ove godine smo malo šire išli jer je sponsor imao jednu dobru godinu. Tako, prema tome se uvijek i dozira broj ekipa i broj turnira. Ove godine smo imali 2 ekipe u Boriku, nisu napravili nekakav značajniji rezultat, ali to nije bitno, bitno je da smo učestvovali i nastojat ćemo ponovo istok, jednom ne osvojimo i Borik. U Novom igramo u seniorskoj konkurenciji jer ove godine i nemaju drugih i tamo se isto borimo za 3. mjesto, jučer nam je izmaklo isto za 1 gol, izgubili 3-2 i igramo sutra navečer za 3. mjesto.
U Prijedoru u svim kategorijama imamo po jednu ekipu, u Pjetlićima imam dvije, Rudprom i Rudprom 2. I to je ove godine, znači, neki desetak ekipa. To je doprinos firme, razvoj sporta, jer u ovom društvu sport nije na adekvatan način regulisan i onda mi činimo što možemo sa svoje strane da damo doprinos tome. Inače, da vam kažem, ja sam u Rudaru proveo 7 godina, 7 dobrih godina svog života i tada smo Rudar doveli do Premijer lige. Na istim principima na kojim radimo i turnire. Nema imperativa pobjede, ima imperativ dati sve od sebe i to je to. U finalu u konkurenciji veterana sastali su se mješoviti brak Kozarska Dubica i stanica policije Prijedor. A ovo je bio i najefikasniji susret večeri. Mješoviti brak je slavio sa 4:2. Pehare, medalje i novčane nagrade od 500 maraka pobjedniku i 150 maraka drugoplasiranoj ekipi uručio je predsjednik opštinske boračke organizacije Dragoljub Ćibić. Najbolji golman turnira je Željko Cvić iz stanice policije, najbolji strijelac je Milan Savanović iz mješovitog braka, a najbolji igrač turnira je Žarko Brkić, također iz mješovitog braka. Prvo bi čestitao organizatoru ovoga turnira, zaista odlučnoj organizaciji turnira. Čestitao bi protivničkoj ekipi, policiji iz Prijedora, korektne, fair igri i normalno čestitao bi svojim momcima, kolegama. Znači, prvi put smo na okupu u ovom sastavu. Znači, sama naziv je Šoviti brat. Imamo tu momaka sa Carne, naše Carne iz Hrvatske, ja i kolege kao gosti njima u ekipi. Znači, čestitao bi stvari još jedan organizator, odlično organizator. I naravno, ako zdravlje posluži, 50. godina na pragu, ako posluži zdravlje i sljedeće godine, vidimo se ponovo ovdje. Evo, utakmica se završila 4:2, kakva je bila? Pa bila je tvrda utakmica, nije izgledalo baš ovako. Već smo jednom igrali u grupi protiv istoga protivnika i porazili smo nas sa 4:2. Znači, izvukli smo neke određene pouke iz tog meča i tako da smo odigrali na dobrom nivou sigurno. Sam rezultat govori i osvajanje ovog prvog mjesta. U finalnom susretu u konkurenciji Pjetlića sastale su se dvije ekipe iz Prijedora, Rudprom i Mrvice. I ovaj je susret nakon 2 poluvremena završen bez golova, a nakon izvođenja penala stavila je ekipa Mrvice sa 3:2. Pehare i medalje im je uručio predsjednik opštinske boračke organizacije Dragoljub Ćibić. Iz pobjedničke ekipe nagrađeni su najbolji golman Luka Kačavenda i najbolji igrač Damjan Dejanović. Utakmica je bila jaka, skroz je bilo svega, imali smo šansi i mi, oni mogli biti svega, eto na penale mi smo pobjedili. Evo, presudili su penali, inače, poznaš li ovu ekipu, jesi igrao prije sa ovom ekipom? Da, igrao smo prije sa njima, jako su dobri kao i mi, vječi smo kao vječiti derbi ili nešto tako iz Prijedora i uvijek pobjedi neko ko zasluže. Koliko već dugo treniraš fudbal? 6 godina. Proglašen si za najboljeg igrača, što znači za tebe ova nagrada? Ovo se mene velika nagrada, ja sam zapisati. Najbolji strelac sa 7 golova je Lazar Mišić iz Rudproma. Utakmica je bila dobra. Imali ste prilike, ali ih niste iskoristili? Da. Odlučili su penali, to je lutrija, je li ti žao što ste izgubili? Jeste. Jeste prije igrali protiv ove ekipe, kakvi su protivnici? Jesmo, dobri su, izgubili smo. Recimo, koliko dugo već treniraš u fudbal? 6 godina. Koliko imaš godina? 12. U velikom finalu u seniorskoj konkurenciji sastale su se dvije ekipe koje su pokazale najbolji fudbal na ovogodišnjem turniru. Prošlogodišnji pobjednik Bors iz Banja Luke i Bože Pravde iz Kozarske Dubice. Obje ekipe su sastavljene od najboljih igrača malog fudbala na ovim prostorima, a dobro su poznate jedna drugoj sa brojnih turnira koje igraju. Utakmica je bila čvrsta od prvog do posljednjeg trenutka susreta. Vidjela se kreativnost u napadu i disciplina u odbrani i na jednoj i na drugoj strani. Prvi pogodak na utakmici postigli su igrači ekipe Bože Pravde u 17. minutu, ali su igrači Borsa već u 19. minutu došli do izjednačenja. Ovim rezultatom je okončano prvo poluvrijeme. Na pauzi između 2 poluvremena brojnu dubičku publiku zapalio je vatreni nastup članica plesnog studija Faraon iz Banja Luke, koje su se predstavile orientalnim plesom. U drugom poluvremenu, uprkos nekolicini izglednih prilika, nije bilo pogodaka.
te se pri rezultatu 1:1 pristupilo izvođenju penala. Ekipa Bože Pravde je slavila sa 2:3. Pehar, medalje i novčanu nagradu od 2000 maraka trećeplasiranoj ekipi Rudprom iz Prijedora uručio je potpredsjednik Skupštine opštine Kozarska Dubica Nenad Ličanin. Peharom, medaljama i novčanim iznosom od 3000 maraka nagrađena je drugoplasirana ekipa turnira Bors, a u ruke nagradu im je predao direktor Centra za informisanje i kulturu Željko Dragičević. Zlatni pehar, medalje i glavnu nagradu od 10.000 maraka kapitenu ekipe Bože Pravde Saši Stjepiću uručio je načelnik opštine Mile Zlojutro. Najbolji golman turnira je golman ekipe Bože Pravde Dragan Bogdanović. Najbolji strelac sa 12 golova je Boris Malčić iz Borsa, a najbolji igrač turnira je Duško Bećarević iz pobjedničke ekipe. Prije svega želim se zahvalim ovoj publici koja je bodrila obe ekipe danas u finalu. Želim se zahvalim i organizatoru na uspješno organizovanom turniru. Isto tako želim se zahvalim i protivničkoj ekipi na fair i korektnoj igri i mislim da smo ovaj put zasluženo dobili, možda uz malu dozu sreće, ali mislim da je zasluženo. Penali na kraju lutrija? Pa dobro, to je uvijek lutrija. Ovaj put smo, kažem, imali sreće. To nas nije išlo na početku ove godine, to nas nije išlo baš na ostalim turnirima. Međutim, evo, ispostavilo se danas da je bila sreća na našoj strani i mislim da smo zasluženo slavili utakmicu. Pored ovog turnira, gdje se još igra? Pa pored ovog turnira bili smo sad u Boriku, u polufinalnoj utakmici, ali zbog zgusnutih termina nismo mogli stići na oba turnira, tako da smo morali poslati neku drugu ekipu u Borik. Sutra igramo završnicu u Doboju, onda slijedi Prnjavor i tako dalje, redom. Igrač Borsa Nemanja Jovičić je čestitao protivnicima na pobjedi, te dodao da ostaje žal za propuštenom prilikom da po treći put zaredom osvoje ovaj turnir. Pa morate biti razočaran kada ovakav način izgubite. Protivnik je danas imao više sreće, stari, znan protivnik. Znalo se da će biti teška utakmica. Oni su večeras imali više sreće i podnijeli pehar za prvo mjesto. Što bilo je jedno i čestitam na prvo mjesto. Bilo je dosta prilike i s jedne i s druge strane? Pa ne bih tako rekao, bila je tvrda utakmica. Očekivano tvrda, poznajemo se kao što su rekao i jedni i drugi, penali su ovo večer odlučili pobjednika, nadam se da ćemo sljedeće godine doći isto i pokušati pomiriti se za jednu stepenicu. Pobjednicima je čestitao i načelnik opštine Mile Zlojutro. Pokazalo se da ovo je jedan od najjačih turnira regionalno i da je i po broju učesnika i nagradnom fondu, a što je posebno značajno, stvarno je bila velika i dobra posjeta na ovom turniru. Sve čestitke organizatoru, mislim da je organizacija prošla bez greške, a znam da su to i značajni napori da se ovakva stvar organizuje. Sve čestitke i sudijama i svim učesnicima u turniru. Ne smijemo zaboraviti da osim seniora 25 ekipa, da je to bilo još mnoštvo ekipa, posebno mladih, djece, starijih, i jedan svakako značajan događaj za Kozarsku Dubicu. Organizator i medijski pokrovitelj turnira je javno preduzeće Centar za informisanje i kulturu, čiji je direktor Željko Dragičević. Ja ću iskoristiti priliku da u svoje lično ime i u ime javnog preduzeća Centra za informisanje i kulturu izrazim veliko zadovoljstvo pripremom ovog turnira, organizacijom turnira, samim tokom turnira i naročito polufinalnom i finalnom večeri kada smo gledali izvrstan fudbal i kada smo imali ispunjeno naše gledalište do posljednjeg mjesta. Možda je ovo moment kada se završava turnir da se podsjetim nekih činjenica koje su jako bitne za ovaj turnir. Turnir je počeo 14. decembra 2013. godine. Organizator turnira je opština Kozarska Dubica i naše javno preduzeće Centar za informisanje i kulturu koje je i medijski pokrovitelj. Naši glavni sponzori ovog turnira su opština Kozarska Dubica, Mlijeko produkt Kozarska Dubica, Dubi Koton Kozarska Dubica i AD Sloga Kozarska Dubica. Učešće u ovom turniru uzelo je 25 seniorskih ekipa i 33 ekipe u ostalim kategorijama, znači veterani, predpjetlići, pjetlići, kadeti, juniori i tako dalje. I na kraju iskoristio priliku da pozdravim sve ekipe koje su uzele učešće, da se zahvalim sudijama, da se zahvalim organizatorima, posebno našem sektoru za sport, a posebno, kao što je red, da se zahvalim najviše našim sponzorima, bez čije pomoći ne bi uspjelo da organizuje ovako kvalitetan turnir. I na kraju, red je da pomenemo i naše građane koji su u velikom broju posjetili ovaj turnir i svojim učešćem uveličili ovaj turnir.
i također iskoristio priliku da svim našim građanima čestitam praznike, novogodišnje praznike, božićne praznike, kao i predstojiću novu godinu za one građane koji slave po gregorijanskom kalendaru. Tako je nakon 18 takmičarskih dana okončan još jedan turnir u malom fudbalu, koji je ove godine okupio čak 58 ekipa, od toga 25 u seniorskoj konkurenciji. Po broju i kvalitetu ekipa, nagradnom fondu i posjeti publike, ovogodišnji turnir se s razlogom svrstava u red najboljih u više od četvrt vijeka staroj tradiciji.